Šahovski klub Radnički Šid organizovao je dan sjećanja na svoje preminule šahiste, a tim povodom održan je i šahovski memorijal pod nazivom Valentina Batos. Uprava kluba obišla je i mjesto tragedije ove šahiskinje i položila cveće. Sekretar kluba Robert Olear tim povodom kaže: povodom treće godišnjice nesretne pogibije Valentine Batos, šahovski klub Radnički je uzeo sebi za zadatak da svake godine organizuje memorijalni turnir u času povodom Valentine Batos i ostalih koji su preminuli u, ima ih dosta, ne, Spajd, Negovan, Nenadović, Radivoj i ovaj Marko Antičević, ima ih dosta. I povodom tog dana odemo na groblje, ostavimo cveće i odigramo jedan rekreativni turnir na 10 minuta. To je kao i početak pripreme za ligu jer nam počinje Sremska liga u 16. maja. Na memorijalu je učestvovalo 11 šahista, a titulu pobednika odneo je Zoran Bošković sa osvojenih 5 bodova. Drugoplasirani je Radivoj Milašinović sa 4,5, dok je treće mjesto zauzeo Radovan Radujković. A svi su nagrađeni šahovskim knjigama.